Mislite da možete udisati svježi morski zrak? Očekuje vas iznenađenje. Sada idete na more da udahnete još jednu dozu mikroplastike. To potvrđuju naučnici sa Univerziteta Strathclyde i observatorije na Univerzitetu u Toulouseu. Stručnjaci procjenjuju da se oko 136.000 tona mikroplastike svake godine izbaci na obalu morskim povjetarcem. Kako vam se sviđa ovaj ljekoviti efekat? Autori nove studije objavljene 15. marta 2021. u Chemical Research in Toxicology potvrđuju da ćelije pluća, kada su izložene česticama mikroplastike, mijenjaju svoj oblik i lokaciju te usporavaju metabolizam. Nije li to otrežnjujuće? Mislite li da se ovaj problem danas rješava? Ne. Plastika je posao. Ne brinemo o svom zdravlju. Svjež zrak možemo udahnuti samo u kreativnom društvu. Da bi saznali šta treba da uradimo, pridružite se međunarodnom online forumu Globalna kriza. Mi smo ljudi, želimo da živimo.